Pitanje broj 33. Srpsko-vizantijska arhitektura i promene u doba kralja Milutina. Kralj Milutin se oženio Simonidom, ćerkom vizantijskog cara. Zbog toga se vidi veliki uticaj Vizantije i umetnosti. Kralj Milutin posebnu pažnju poklanjao je obnovi starih i podizanju novih crkava, ne samo u Srbiji, i već i na Svetoj gori, u Solunu, Carigradu, Svetoj zemlji. Uočava se prodor vizantijskih oblika, napušta se jednobrodna osnova Raške crkve, usvaja se tip osnove upisanog krsta, veća zdanja ponekad nose petokupolno rešenje. Preovlađuje novi način zidanja opekom i tesanicima na izmeničnim redovima utapanim u malter, kao što se gradilo u Vizantiji. Na fasadama pojavljuju se šarenilo u slogu zidanja i keramo-plastični ukrasi. Na polju slikarstva vide se uticaji vizantijske umetnosti duboko prožeti antikom, naročito uzorima iz Carigrada i Soluna. Program slika je znatno obogaćen novim temama. Scene se često ređaju u neprekinutom toku. Uvode se personifikacije i likovne metafore izražene kroz posebne prikaze ili detalje na scenama. Dolazi do promena estetskih shvatanja koje se ogledaju najpre u smanjenju formata kompozicija, umnožavanju scena u koje su znalački ukomponovani mnogobrojni učesnici. Prozori se zbivaju u dublje naznačenom prostoru u kojem se kreću figure jasnih gestova i pokreta, među kojima su glavne ličnosti obično postavljene u središte scene.